Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Ovo su najvažnije vesti. Delegacija Skupštine Srbije će u Pekingu učestvovati na četvrtom sastanku Stalnog komiteta Svekineskog narodnog kongresa. Ministar Marko Đurić se u razgovoru sa šefom Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu Babićem oštro suprotstavio i samom pokušaju prištinskog režima da pristupi Savetu Evrope. U specijalizovanim većima Kosova u Hagu ispitivanjem još dva svedoka nastavljen sudski proces protiv lidera nekadašnje OVK Tačija Veseljija, Seljimija i Krasnićija. Zvanična Moskva obaveštava Sjedinjene Američke Države da pogrešne procene mogu imati ozbiljne posledice i da Vladimira Putina shvate ozbiljno. Vreme je promenljivo oblačno i toplo, kratkotrajna kiša i pljuskovi sa grmljavinom biće slabijeg intenziteta, najviša temperatura do 30 stepeni. Delegacija Narodne skupštine Srbije doputovala je u Peking, gde će učestvovati na četvrtom sastanku Stalnog komiteta Svekineskog narodnog kongresa. Delegaciju srpskih parlamentaraca, koja je predvođena potpredsednicom Skupštine i predsednicom Odbora za spoljne poslove Marinom Raguš, dočekala je članica grupe prijateljstva Jan Ke, koja je poželjela dobrodošlicu i istakla da je uverena da će ova poseta omogućiti dalje unapređenje odnosa naše dve zemlje. Potpredsednica Raguš istakla je da poseta ima veliki značaj s obzirom na to da se događa neposredno nakon uspešne posete kineskog predsednika Xi Jinpinga našoj zemlji. Ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić je u razgovoru sa šefom Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu Janošem Babićem rekao da je dvodecenijska saradnja sa Savetom Evrope dobra, a da je od značaja podrška ove organizacije u sprovođenju reformi na polju vladavine prava, ljudskih prava i demokratije. Alarmantna je situacija na Kosovu, gde se srpski narod, živeći u strahu iz dana u dan, suočava sa borbom za goli opstanak, ukazao je Đurić. Eventualni prijem Prištine, kako je podvukao ministar, predstavljao bi kršenje ne samo rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, Statuta Saveta Evrope, već i Povelje Ujedinjenih nacija i kao takav postao bi opasan presedan sa vrlo izvesnim negativnim posledicama na globalnom planu. Ambasador Švedske na Kosovu Westerlund istakao je da Švedska podržava stav Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije da je neophodno formiranje zajednice srpskih opština, da razume zabrinutost Prištine po tom pitanju, ali da ne treba povlačiti nikakve paralele sa Republikom Srpskom. Komentarišući odluku Centralne banke Kosova u ukidanju dinara i zatvaranje ekspozitura banke Poštanska štedionica u četiri opštine na severu, ukazuje da bi to pitanje trebalo da se reši u okviru dijaloga Beograda i Prištine. Specijalno tužilaštvo Kosova podiglo je optužnicu protiv dve osobe koje su radile u jedinoj srpskoj ambulanti u Prištini, u koju je kosovska policija u januaru upala i zabranila joj rad. Oni su optuženi zbog sumnje da su se bavili nedozvoljenim medicinskim aktivnostima, preneo je Telegrafi. U saopštenju tužilaštva se navodi da je optužnica nakon sprovedenih istražnih radnji podignuta protiv NP i EI zbog krivičnih dela nezakonito obavljanje medicinske ili farmaceutske delatnosti i proizvodnja i distribucija štetnih medicinskih proizvoda. Predsednik Odbora za odbranu i unutrašnje poslove Skupštine Srbije Milovan Drecun smatra da međunarodna zajednica nema nikakvog razloga da vrši pritisak na Srbiju povodom hapšenja Tefika Mustafe na prelazu Merdare pod optužbom za ratne zločine, ističući da se u tom slučaju ne radi o diskriminaciji bilo koga niti o samovolji. Navodi da kosovska žalba međunarodnoj zajednici po tom pitanju predstavlja sastavni deo kontinuirane kampanje negiranja zločina koje je počinila nekadašnja OVK. To što Kurti radi je zapravo sastavni deo njegove kontinuirane kampanje negiranja zločina koje je počinila teroristička OVK i sistematskog zataškavanja tih zločina. On s jedne strane vrši izuzetno snažan pritisak na Beograd da ne procesuira one koji su odgovorni za zločine koje je počinila teroristička OVK, koji su nam u određenom trenutku dostupni,
a s druge strane vrši strašan pritisak na srpski narod, zastrašuje ga i svakog Srbina koji živi na Kosovu i Metohiji i svakog Srbina koji je morao da napusti svoj dom i da privremeno ode sa Kosova, da se ne vraća nazad, dakle, zastrašuje ih tako što ih čini metom mogućih optužnica za ratne zločine. Ispostavilo se da je u bezbroj slučajeva podigao lažne optužnice, da su ljude maltretirali, hapsili, uništavali im života, onda su tvrdilo da nisu odgovorni ni za kakve ratne zločine, čak su hapsili one i procesuirali koji su u vreme sukoba na Kosovu i Metohiji bili dečaci od 5 ili 6, 7 godina. Dakle, Kurti ima taj dvostruki cilj, s jedne strane da potpuno zastraši Srbe, da svako njih može da pomisli da će u jednom trenutku biti na nekoj lažnoj optužnici za ratne zločine, a s druge strane pokušava da spreči Beograda da procesuira one koji su odgovorni za te zločine, bili su u redovima OVK, uprkos tome što sada vidimo koliki su brutalni zločini počinjeni od strane OVK, upravo preko suđenja Hašimu Tačiju. Nakon hapšenja Tefika Mustafe na prelazu Merdare od strane srpskih organa pod optužbom za ratne zločine i žalbe Kosovskog ministarstva spoljnih poslova međunarodnoj zajednici, politički analitičar Aleksandar Kučić podseća da su političke elite u Prištini svoju političku karijeru izgradile na narativu o isključivo srpskoj krivici za rat 90. godina i da Srbija može očekivati pritiske sve dok je na vlasti demokratska opcija u Americi. Da li možemo očekivati u budućnosti iste optužnice? Da. Optužbe? Da. Da li na Kosovu postoje spiskovi za hapšenje Srba i da svakodnevno, s vremena na vreme, čujemo da su uhapsili pojedine Srbe na administrativnim prelazima? Da. Šta je krajnji cilj takvih spiskova optužbi i hapšenja? Pa poruka Srbima da ne dolazi. Da li politički sistem pravosuđa i Albanci koriste taj sistem optužbi, taj narativ o isključivoj srpskoj krivici za rešavanje ličnih nesporazuma i problema? Da, imamo primjer čoveka iz Metohije koji je optužen samo na, jer se zamerio jednom Albancu i samo na reč ovaj kriv, on je uhapšen i još uvijek proces traje protiv njega. Da li možemo očekivati dalje pritiske na Srbiju? Pa da, jer dok god je na vlasti demokratska opcija u Sjedinjenim Američkim Državama, mi možemo očekivati ovaj ili onaj oblik pritisaka. Suđenje četvorici bivših vođa OVK nastavljeno je pred sudom u Hagu iskazom zaštićenog svedoka optužbe da ga je OVK u zimu 1998. uhapsila, pritvorila i zlostavljala zato što je bio zvaničnik partije Ibrahima Rugove, a da je u otmici učestvovao i Hašim Tači. Tači je zajedno sa Veseljem, Seljimijem i Krasnićijem optužen za ratne zločine u više od 40 pritvora OVK nad Albancima, proglašenim za kolaborante Srbima i Romima. Svi optuženi izjavili su da nisu krivi. Oni su u pritvoru u Hagu od hapšenja na Kosovu u novembru 2020. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je rezolucija o Srebrenici propala na glasanju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i da je takvo glasanje rezultat i ogromnog truda i delovanja Srbije i predsednika Aleksandra Vučića, koji su, kako je istakao, neumorno u nebrojenim kontaktima sa članicama Ujedinjenih nacija ukazivali na jednostranost i netačnost onoga što je bošnjačko-nemačka rezolucija spremila kao osudu srpskog naroda, Srbije i Republike Srpske. Vesti iz sveta, izraelska vojska saopštava da je uz pomoć PVO sistema Strela presrela balističku raketu Huta koja je lansirana iz pravca Crvenog mora. Izraelski lovci također gađali su položaje Hezbolaha u Libanu kao odgovor na napad te grupe na Izrael. Sa druge strane, Agencija Ujedinjenih nacija za palestinske izbeglice ističe da je preko milion ljudi prisilno raseljeno iz Rafe. IDF su saopštile da je izraelska vojska presrela raketu Zemlja koja je krenula ka Izraelu iz pravca Crvenog mora. Balistička raketa koju su očigledno lansirali Huti, koja podržava Iran u Jemenu, bila je usmerena na najjužniji izraelski grad Eliat, navodi IDF. Projektil je, ističe IDF, oboren pomoću PVO sistema Strela. Spasioci su pronašli još 50 tela u Džebalaji na severu Gaze nakon što su se izraelske snage povukli iz tog grada posle tronedeljne operacije. Time je ukupan broj žrtava posljednjih dana dostigao 120.
Izraelska vojska saopštila je da je skoro 1900 kamiona sa humanitarnom pomoći ušlo u pojas Gaze nakon što su ih pregledale izraelske vlasti. Čekaju se zvanični odgovori Izraela i Hamasa na predlog američkog predsjednika Josefa Bajdena o prekidu vatre koji predviđa tri etape sprovođenja. Portparol Bele kuće za nacionalnu bezbednost John Kirby rekao je da ako Hamas pristane na sporazum o okončanju rata u Gazi, SAD očekuju da će i Izrael prihvatiti plan. Agencija Ujedinjenih nacija za palestinske izbjeglice saopštila je da je više od milion ljudi prisilno raseljeno iz Rafe grada na jugu Gaze. Najmanje 37.000 Palestinaca je poginulo, a njih 83.000 povređeno u izraelskim napadima na Gazu od 7. oktobra, saopštilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi. Nemačka je dozvolila Ukrajini da koristi PVO sistem Patriot koji joj je donirala da obori ruske ciljeve iznad ruske teritorije, saopštio je general Christian Freuding. I rumunski premijer Marcel Ciolacu je potvrdio da ta zemlja razmatra premeštanje Patriota u Ukrajinu, ali da to na kraju mora da potvrdi Vrhovni savjet narodne odbrane. Moskva je poručila da zapadne zemlje idu putem eskalacije i da će neutralisati sve pretnje. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da je protivvazduhoplovna odbrana oborila dva ukrajinska aviona MiG-29 kao i da je pod kontrolom vojske u Mansko u Donjeckoj oblasti. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski nastavlja da traži pomoć i međunarodnu podršku. U Singapuru je prisustvovao godišnjem bezbednostnom samitu. Sa šefom Pentagona Lloydom Austinom razgovarao je o hitnim vojnim potrebama Ukrajine. Zelenski je rekao da je zahvalan SAD-u što su u Kijevu dozvolile da koristi artiljerijski raketni sistem visoke pokretljivosti HIMARS, koji je isporučen u regionu Harkova, ali je dodao da to nije dovoljno. Istovremeno najavljuje da će više od 100 zemalja i organizacija učestvovati na mirovnoj konferenciji u Ukrajini, koja će biti održana u Švajcarskoj 15. i 16. juna, uprkos naporima Kine da je omete. Kina je ranije saopštila da neće učestvovati na samitu ako Rusija nije pozvana. Kako javljaju mediji, kineski ministar odbrane nije bio u sali kada je govorio Zelenski. Ni Saudijska Arabija neće učestvovati na konferenciju u Švajcarskoj zbog odsustva delegata iz Rusije. Zapadne zemlje, podržavajući Ukrajinu u njenoj nameri da raketama iz svojih zemalja udari teritoriju Ruske federacije, idu putem eskalacije, usled čega će Rusija preduzeti sve mere da neutrališe pretnje, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Koliko ostanete sa nama, do kraja emisije između ostalog možete pogledati. Opština Gračanica donirala 50 klupa isturenom odeljenju osnovne škole Knez Lazar u Dobrotinu. Članovi dečijeg mlađeg ansambla Kuda Zvečan osvojili treće mesto u konkurenciji od preko 50 kulturno-umetničkih društava u Vrnjačkoj Banji. Vreme je promenljivo oblačno i toplo, kratkotrajna kiša i pljuskovi sa grmljavinom, biće slabijeg intenziteta, najviša temperatura do 30 stepeni. Nepovoljne vremenske prilike i niske noćne temperature ostavit će traga i na ovogodišnji rod voća, pre svega ranih sorti. Neke od voćki već obolevaju i suše se, a svakako će biti umanjen i rod šarske maline. Obilne padavine u posljednje vreme i sneg, kad mu vreme nije, ostavit će posljedice na ovogodišnji rod i kvalitet voća, pre svega malina. Temperaturne oscilacije, odnosno promjena klimatskih uslova, i te kako se odražava na svo voće, pa tako i na malinu. A sneg koji je padao pre mjesec dana, je izazvao mehaničko oštećenje, jer bilo je tu rodne grančice i tako da su one bile izrasle poprilično, naročito sam čuo to u Sušiću i onda došlo do lomljenja tih, tako da će izrasio i sekundarne, ali će biti manje plodi i tako dalje. U svakom slučaju, posmatrujući ove malinjake, vidim da su maline u vrlo lošem stanju i da su mnogo bolesne. E sada, odraz i posljedica zašto su bolesne, a uzrok može biti i temperatura, može biti i velika vlažnost, može biti i nepravilna zaštita i tako dalje. Nisam baš u tom stepenu stručnjak da dam tačan odgovor, jer tu treba da se izvrši analize, pa tek onda da se da
stručno mišljenje koje su uzroci za ovako stanje maline. Nije to samo slučaj ovdje, nego to je i u Srbiji, to imam tu informaciju, tako da je opšta situacija zbog klimatskih promjena vrlo loša za maline. Uzgajivači ovog bobičastog voća razočarani su političkom situacijom na Kosovu, ali i cenom maline, pa su skeptici i po pitanju daljeg ulaganja u malinarstvo. Inače, u opštini Štrpce se pod malinom nalazi oko 100 hektara površina. Profesor dr. Veroljub Stanković sa Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici postao je prvi Srbin dobitnik prestižne medalje Srebrni krst. Priznanje mu je dodeljeno za izuzetne pedagoške, stručne i naučne rezultate koji prevazilaze nacionalne okvire. Silver Cross je jedna od najvažnijih svetskih nagrada, a Stanković je ovom medaljom postigao veliki uspeh ne samo za sebe, već i za celokupnu akademsku zajednicu u Srbiji. On je redovni profesor i prodekan za nastavu Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje Leposavić Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Isturenom odeljenju osnovne škole Kneza Lazaru Dobrotina uručene su klupe za nastavu koje je donirala opština Gračanica. U cilju boljeg i uspešnijeg rada i usavršavanja nastave u školama na teritoriji opštine Gračanica, danas su dodeljene klupe za učenike nižih razreda osnovne škole Knez Lazaru Dobrotinu. Po rečima predsjednice opštine Gračanica Ljiljane Šubarić, jedan od ciljeva ove opštine je unapređenje obrazovanja u svim školama. Mi smo danas donirali 50 klupa i stolice, odnosno kompletnog inventara školskog, kako bi boravak deci učinili ugodnijim, jer naša deca su marljiva, vredna, radna i zaslužuju najbolje uslove za učenje, rad i boravak u školi. Lokalna samouprava ostaje posvećena unapređenju i jačanju obrazovnog sistema, jer kao prepoznali smo značaj jakog i dobrog obrazovnog sistema, jer dobar obrazovni sistem jeste temelj jakog društva. Ovaj inventar je od izuzetnog značaja za ovo područno odeljenje ovde u Dobrotinu i ovo je zapravo jedan od pokazatelja da zajedno možemo da obezbedimo mnogo bolje uslove za sami proces obrazovanja i vaspitanja. Za razliku od ranijeg inventara koji se koristi u školama, u novom sistemu klupe su namenjene za po jednog učenika. Poslednjih godina se praktikuju zapravo upravo takve klupe za po jednog učenika gde svako od njih ima, da kažem, dovoljno prostora za sebe, odnosno za svoj rad. Tako da smo i mi ove godine, kao i prethodnih godina, uglavnom nabavljali takvu vrstu klupa, tako da se nadam da će učenicima biti ugodno i da će moći da svoje, da kažem, radne aktivnosti obavljaju onako kako valja. Sa dodelom materijala, sportskih rekvizita, opreme, opština Gračanica nastavlja da pomaže obrazovne ustanove, a to će činiti i u narednom periodu. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas praznuju cara Konstantina i caricu Jelenu. U Koretištu kod Gnjilana liturgijom, litijom i rezanjem slavskog kolača obeležena je hramovna i seoska slava. Liturgiji je prisustvovao veliki broj vernika širom Kosovskog Pomoravlja. Obeležavanju praznika u crkvi svetih careva Konstantina i Jelene i danas je, kao i prethodnih godina, prisustvovao veliki broj vernika iz Koretišta i okolnih sela. Liturgiju su služili protojereji Zoran Kovačević, Radivoje Živković i Dragan Kojić uz sasluženje đakona Aleksandra Markovića. Pobožni i blagočestivi hrišćani, blagodaću Duha Svetoga koje nas je okupio i sabrao na ovom molitvenom sabranju, ovoj svetoj crkvi Božijoj, da se svi zajedno pomolimo Gospodu Bogu naše, da proslavimo našega svetoga cara Konstantina i carice Jelene, čije njihov spomen danas slavimo i proslavljamo. Danas je dan kada smo nešto naučili, kada smo nahranili svoju dušu onom životvornom i spasonosnom hranom Božijom, jer nam je Gospod dao samoga sebe, to je dao nam carstvo nebesko. A to je upravo sjedinjenje sa Hristom, putem
svetog tajna pričešća, tela i krvi njegove. Protojerej Dragan Kojić čestitao je današnji praznik vernicima i poželao im da ga provedu u zdravlju i sreći. Neka svima vama, braćo i sestre, koji smo se danas okupili i svima onima koji slave, a pogotovo ovo selo koje je pokrovitelj, sveti car Konstantin i carica Jelena, neka mi je srećna i Bogom blagoslovena slava, da je uvek u zdravlju, veselju, radosti, na mnogaja i blagaja ljeta, da slavimo i da proslavljamo ime Božije i naše pokrovitelja, ove crkve Božije koja je ona posvećena, svetom caru Konstantinu i carici Jeleni. Nakon liturgije i litija pristupilo se rezanju slavskog kolača. Ovogodišnji kolačar bio je Miloš Jovanović sa svojom porodicom, a kumstvo za sljedeću godinu preuzeo je Zoran Trajković, obojica iz Koretišta. Za sve prisutne priređen je i kulturno-umetnički program u izvođenju Kuda Stojan Stošić Miško iz ovog sela, a vrata svih domaćina širom su otvorena za goste. Članovi Dečijeg mlađeg ansambla Kuda Zvečan osvojili su treće mesto u konkurenciji od preko 50 kulturno-umetničkih društava koji su se takmičili na 7. međunarodnom festivalu Dživdžan u Vrnjačkoj Banji. Članovi Kuda Zvečan koji su nastupili u kategoriji starijeg dečijeg uzrasta za koreografiju igre iz Zvečana dobili su specijalnu nagradu za najbolju rekonstrukciju nošnje prikazanoj na ovom festivalu. Jedno obaveštenje. Kompanija Elektrosever će sutra vršiti radove na elektromreži u Leposavić. Planirano je selektivno isključivanje električne energije od 9 do 14 časova u ulici Vojske Jugoslavije i naselju Tvrđan. Elektrosever nastavlja radove i na mreži u Severnoj Mitrovici u naselju Bošnjaška Mahala, gde će isključenja biti sutra i prekosutra selektivno u periodu od 8.30 do 14 časova. Najbolji teniser sveta, Novak Đoković, igra protiv Argentinca Francisca Cerundola meč osmine finala Roland Garrosa u duelu koji je zakazan kao treći na terenu Filip Šatrije. Cerundolo je trenutno 27. teniser sveta, a najbolji plasman mu je 19. mesto na ATP listi na kojem je bio sredinom juna prošle godine. Do okršaja sa Đokovićem na Šatrijevu Argentinac je stigao uz samo jedan izgubljen set. Novak Đoković brani titulu u Parizu pošto je prošle godine u finalu pobedio Norvežanina Kaspera Ruda. Najbolji teniser sveta, jubilarni 20. put, učestvuje na otvorenom prvenstvu Francuske koje je osvajao ukupno 3 puta, 2016., 2021. i 2023. godine. Košarkaši Crvene zvezde u dvorani Aleksandar Nikolić od 20 časova dočekuju ekipu Partizana u prvoj utakmici finalne košarkaške Superlige Srbije. Zvezda je do finala došla posle ubedljivih pobjeda nad FMP-om. Partizan je protiv Mege igrao majstoricu. Košarkaši Željka Obradovića bez mnogo problema savladali su ružičaste u prvom duelu kada je bilo 82-72. Drugi duel pripao je ekipi Marka Baraća, ali je Partizan u majstorici bio više nego ubedljiv. Od starta sezone i oktobra 2023. godine rivali su se do sada sastajali 8 puta. Tim Željka Obradovića upisao je prve dve pobjede, dok je Janis Sveropoulos slavio narednih 6 puta. Posljednji put su se sastali u finalu regionalnog takmičenja, kada je Zvezda iznenađujuće bila bolja sa 3-0. Mališani fudbalskog kluba Rudar iz Mitrovice osvojili su dve srebrne medalje na turniru Marijan Knić održanom u Kragujevcu. U pitanju su generacije 2013. i 2015. i 2016. godišta. Na ovom turniru prvi put su učestvovali i generacija 2017. i mlađi. Nisu stigli do polufinala jer su odigrali 3 nerešena meča gde im je falio samo jedan gol za polufinale, navode iz fudbalskog kluba Rudar. Naredni izazovi za sve mlađe generacije Mitrovačkog kluba je turnir u Požarecu ove sedmice. Nastavlja se promenljivo, toplo i nestabilno vreme. U celoj zemlji izdat je narandžasti meteo alarm, osim na Kosovu, gde je žuti, a u istočnoj Srbiji crveni stepen upozorenja. Jutarnja temperatura 18, najviša dnevna do 30 stepeni Celzijusa.
Utorak promenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima. Kratkotrajna kiša i pljuskovi s grmljavinom biće ređa pojava i slabijeg intenziteta u odnosu na prethodni dan. Vetar slabi i umere, na severu povremeno i jak, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša dnevno od 24 do 30 stepeni. U sredu promenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ponegde se očekuje i kratkotrajna kiša i pljuskovi s grmljavinom. Vetar slabi i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i toplo uz slab vetar promenljivog smera. Najniža temperatura od 12 do 18, a najviša dnevno od 29 do 31 stepena. Biometeorološka situacija zbog zadržavanja nestabilnog vremena neće pogodovati asmatičarima, reumatičarima i osobama sa psihičkim tegobama. Meteoropatske reakcije biće izražene u vidu razdražljivosti i bolova u mišićima. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile današnji dan. Delegacija Skupštine Srbije će u Pekingu učestvovati na četvrtom sastanku Stalnog komiteta Svekineskog narodnog kongresa. Ministar Marko Đurić se u razgovoru sa šefom Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu Babićem oštro suprotstavio i samom pokušaju prištinskog režima da pristupi Savetu Evrope. U specijalizovanim većima Kosova u Hagu ispitivanjem još dva svedoka nastavljen sudski proces protiv lidera nekadašnje OVK Tačija Veseljija, Seljimija i Krasnićija. Zvanična Moskva obaveštava Sjedinjene Američke Države da pogrešne procene mogu imati ozbiljne posledice i da Vladimira Putina shvate ozbiljno. Vreme je promenljivo oblačno i toplo, kratkotrajna kiša i pljuskovi sa grmljavinom biće slabijeg intenziteta, najviša temperatura do 30 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.